Marija Nježić iz Banja Luke diplomirala je na Mašinskom fakultetu na odsjeku energetsko i saobraćajno mašinstvo sa prosjekom 9.0. Ne krije da je tokom školovanja bilo potrebno mnogo rada i odricanja, ali se kaže isplatilo. Nije mnogo čekala na željeno zaposlenje, zbog čega smatra da ovaj fakultet ima perspektivu. Mislim da ima perspektivu i da je jako kvalitetan fakultet, s obzirom da sam ja vrlo brzo se snašla na poslu i u praksi, tako da u svakom slučaju mislim da ima jako dobru perspektivu. Tome u prilog govori i veliki broj svršenih studenata koji izlaze sa ovog fakulteta svake godine. Na veliki jubilej promovisano je 45 doktora nauka i 57 magistara te 1642 diplomirana mašinska inženjera, ali i 318 inženjera koji su se školovali po principima Bolonjske deklaracije. Mi se trudimo da inženjerima damo osnove iz prirodnih nauka, a kasnije im dajemo nadogradnju, znači faktički inženjerstvo je korištenje nauke u praktične svrhe. I mislim da je ovaj uspješan rad svakako zamijećen od sredine. Ja gotovo da ne znam mašinske inženjere koji su nezaposleni, možda neko starije generacije koga je vrijeme eventualno pregazilo, a mlađi mašinski inženjeri su većinom zaposleni. Oni su jedan od primjera koji bi trebali slijediti i drugi fakulteti kao članice univerziteta uspješne saradnje sa privredom. Dakle, oni doslovno prilagođavaju svoje studijske programe i izlazne kompetencije studenata upravo onim potrebama privrede, ne mislim samo na privredu Republike Srpske, nego uopšte privrede. Na obilježavanje 50. godišnjice rada i postojanja Mašinskog fakulteta došao i premijer Republike Srpske Radovan Višković, koji je rekao da je ova prestižna obrazovna ustanova iznjedrila veliki broj inženjera, magistara i doktora nauka koji su radom u privredi dali veliki doprinos razvoju Srpske. Poručio je i da će vlada nastaviti da pomaže obrazovni sistem. Vlada u kontinuitetu pomaže naša dva javna univerziteta, da su velike investicije i na Banja Lučki univerzitet i na Sarajevski univerzitet, i mi polažemo nadu u te naše dve javne institucije da u narednom periodu što više školuju mladog kadra, stručnog kadra koji će biti u svakom slučaju budućnost Republike Srpske. Mašinski fakultet je moderna visokoškolska ustanova u kojoj se nastava izvodi na sva tri ciklusa studija po principima Bolonje. Na ovom fakultetu trenutno se školuje 600 studenata, a samo ove godine upisano i njih 100.